Sinoć je održana još jedna elitovizija, odnosno događaj na kome se takmiče reality učesnici u pesmi i nastupima pokazujući sve svoje talente. Produkcija televizije Pink pripremila je poseban žiri koji će da ocenjuje nastupe takmičara. Između ostalih u žiriju su se naši Milica Kemes, Bora Santana, Tamara Đurić, ali i Kristina Kija Kockar, pobednica prve zadruge. Ono što je zanimljivo i što su svi očekivali jeste kako će Kockareva, koja je umeđu vremenu postala i novinarka, zablistati u ulozi pravednog sudije, dok se reality učesnici budu borili za što bolje plasmane.